Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pita kako si mi ti i ovaj gospodin odgovara alhamdulillah, dobro sam. Da li je tvoja kćerka pomogla nekome da primi Ahmedijat prije nego što je napustila Egipat? Da, jeste. Halifa rahmetullah kaže mašallah. Da, ona je doktor. Osoba koja je prešla na Ahmedijat je doktor. Da, i ona i moja kćerka. Da li joj je dala sve argumente i sve knjige da ona može da uči o Ahmedijatu? Da, i ja sam razgovarao sa njom i dali ste joj sve dokaze u vezi laži protiv Ahmedijata. Da, dali smo joj. Odlično, alhamdulillah. Znači, ovo je sastanak sa Arapima iz raznih arapskih zemalja. Da, jeste, dragi Hazure, mi bi željeli da vam predstavimo prisutne. Da, naravno. Sad ovaj gospodin predstavlja prisutne u studiju. Mr. Obada Barbush, and this is my wife Ahsan Hilmi, and this is my daughter Tahiyya Shafi, and Mrs. Mahad Abbous. We have some questions. Imamo nekoliko pitanja. Da, naravno. Prvo pitanje je koja je funkcija imama Mehdija? Da li ovu funkciju može postići obični imam ili vjerski džemat? Ovo je vrlo dobro i važno pitanje. Ovo pitanje bi jedino trebalo da bude odgovoreno kroz učenje predskazanja Muhammeda Mustafe sallallahu alejhi ve sellema. Jer je on taj koji je govorio o instituciji Mahdenijeta. Vrlo jasno pod titulom El Imam Mahdi. Da u kasnijim danima će se pojaviti reformator sa titulom El Imamul Mahdi. Od svih ljudi na ovom svijetu on je bio taj koji je znao šta je mislio sa ovim i koja je svrha imama Mahdija. Prema onome što je navedeno u hadisu, riječ El Imamul Mahdi je vrlo jasna, ne treba dodatna objašnjenja. Jer ako dublje razmislimo o riječi Mahdi, sa zadovoljstvom dobit ćemo odgovor na svako pitanje. On nije rekao El Imamul Hadi, rekao je El Imamul Mahdi. Što znači poslije Hadijul Kamil, kako mi to kažemo na urdu jeziku, živio je savršeni Hadi Hazret Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem i posle njega ne može postojati samostalni Hadi. Zbog toga, kako ja razumim stvari, Hazret Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem u odnosu sa Bogom, on je bio Mahdi. Najsavršeniji El Mahdi koji je ikad rođen. A u odnosu na ostatak umeta do sudnjeg dana on ostaje El Hadi. I nijedan Hadi se neće roditi poslije njega. Jedino onaj koji će primati upute od njega i onda će ih širiti dalje ljudima. Ovako El Mahdi ima dvije veze. Jedna je veza sa Bogom. On će također biti upućivan od Allaha. Naravno u učenju Islama, a ne novog učenja. Koje god upute dobije od Allaha, bit će one upute koje je Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem donio čovječanstvu. Kako god pogledate na ovo, on je El Mahdi. I riječ El znači savršenost. I također definiše jednu osobu, samostalnu osobu. Mogu da postoje mnogi Mahdi, ali ne mogu da budu El Mahdi ili El Imamul Mahdi. U drugom hadisu čitamo u vezi funkcije imama Mahdija da će on, mislim, postoje mnoge funkcije koje su mu pripisane
Najvažnija od njih je u relaciji od Al-Masihul Maud. Oba dva su spomenuta kao Hakam Adl. To znači da će doći u vremenu kad umet bude se razilazio u učenju i mnogim drugim načinima. I postojaće potreba za svetim reformatorom, kojeg Allah upućuje i koji će da sjedi na stolici pravde i koji će ukloniti sve probleme i rasprave u vezi vjere. Najvažniji posao imama Mahdija će biti da odluči u vezi problema u kojima se muslimani razilaze, prema dokazima iz Kur'ana, jer oni svi vjeruju u Kur'an i nastavit će da vjeruju u Kur'an, ali će se podijeliti u vezi učenja Kur'ana i također u vezi učenja hadisa. Mislim da je ovaj odgovor dovoljan za ovo pitanje, da držimo se kratko. Drugo pitanje glasi: da li je ovo pitanje od vaše supruge? Da. Koja je mudrost iza toga da imam Mahdi nije Arap, a da je iz Indije? Mudrost je ona vječna mudrost iz časnog Kur'ana koja se često ponavlja u njemu. I mudrost koja je specifično spomenuta u suri Džuma. Gdje u ovoj suri se spominje drugi dolazak Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Da bi dobili uputu, to nije monopol nijednog naroda, niti bilo koje nacije ili države. Ovaj problem se uvijek ponavljao sa dolaskom poslanika u prošlosti. I svaki put Bog je odbio zahtjev ovih ljudi kad mu kažu poslanik bi trebao da bude od ovih ili onih ljudi. Bog odbacuje ovo pitanje zauvijek, govoreći: By declaring ahum yaqsimuna rahmat rabbik. O Božji poslaniče Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, isti primjer je naveden i radi tebe. Zašto je Arap, zašto je iz Medine, Mekke i tako dalje? Zar će oni da dijele rahmet, blagoslov tvoga gospodara, Allaha? So zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ovo je uputa na isti fundamentalni princip. Kad god i od bilo koga Bog izabere za poslanika, to je prvenstveno Božji izbor i ljudi nemaju pravo da postavljaju ovo pitanje. Još jedan dio ovog istog pitanja koji se može da odgovori na različit način da bi zadovoljili pitaoca jeste: u istoj suri Džuma koju sam već spomenuo, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem bio je upitan od nekoga pitanje. Pitanje je bilo: ko su ovi ljudi koji nam se još nisu pridružili i koji će doći u kasnijim danima? Počeli su da se zapitkuju u vezi Aharina minhum. Odgovor dat tad je toliko pun mudrosti da odgovara na sva ostala pitanja. Također odgovara i na tvoje postavljeno pitanje: ko će da bude taj koji će doći po drugi put? Odgovor časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovo pitanje je bio: لو كان الإيمان عند الثريا لناله رجل من هؤلاء. Kad je rekao Haulai, stavio je ruku na rame Selmana el-Farsi, jedini od njih koji nije bio Arap među njima. Da li je ovo bila slučajnost ili je bio Allahov plan?
Naravno da ništa nije bilo slučajnost što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ili uradio. ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ta ruka koja je pala na rame Salmana al-Farzija, prvo Hazur je rekao pogrešno prezime i oni su ga ispravili i Hazur kaže neuzubillah, često se spominje tog čovjeka ime u medijama pa je pogriješio. Zahvaljuje se što su ga ispravili i kaže Hazreti Salman al-Farsi. Njegovo ime je bilo izabrato od Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ovo nam pokazuje da njegov predstavnik neće biti od Arapa. Inače, toliko arapskih ramena je bilo prisutno, ali njegova ruka je dotakla čovjeka koji nije bio Arap. Minhaulaj nam pokazuje da neće biti ni iz njegovog potomstva, nego će biti od ovih ljudi. I vrlo je fascinantno da vidimo da Hazreti Salman također nije ostavio potomke iza sebe. Ovo je vrlo indikativan hadis i morao se desiti prema Božjoj uputi. Još jedna poenta koja se također povezuje sa ovim jeste Hazreti Salman al-Farsi nije pripadao poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem porodici, znači nije bio ehli bejt. Ali u mnogim hadisima čitamo da budući imam će biti iz ehli bejt. Znači ovo je dilema s kojom se mi susrećemo, ali ovaj hadis je iz Buharija i vrlo je jasan. Kad pogledamo na ajet koji smo naveli u Buhariju, vrlo jasno govori o budućnosti. Ali ipak moramo odgovoriti na ove male probleme. Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo da budući imam će biti iz ehle bejt? Ovaj problem je on riješio na drugoj prilici. I ponovo nam ovdje pokazuje Božju ruku u svim ovim planovima. Na bitci Ahzab, kad su ljudi bili podijeljeni prema svojim familijama i prema svojim plemenima, znate, jedina osoba koju je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem izdvojio i rekao da stoji sa ehli bejt, bio je Hazreti Salman Farsi. I vrlo poznata prelijepa nagrada njemu je bila data Salmanu minna ehlel bejt. Nijedna sumnja nije ostavljena da on nije između ehlel bejt, što znači da budući imam će biti iz duhovne ehlel bejt, a ne iz krvnog srodstva. Svi ovi problemi su riješeni kako je on bio savršen poslanik. Ovu titulu niko nije dobio izvan poslanikove sallallahu alejhi ve sellem porodice osim njega. Mi vjerujemo u duhovni ehli bejt, ali titula nikome nikad nije data osim njemu.